Neki čak od tih nadobudnih, nazovi katolika, govore i o tome da i dogme treba staviti pod režim promišljanja. Tolika se oholost u ljudima pojavila da sebi uzimaju za pravo preispitati cijelo učiteljstvo katoličke crkve kroz tolike godine i stoljeća. Nakon pročitanih možda 2-3 stranice ili 2-3 površna članka, dovode čak u pitanje i dogme. Snimaju nekakve video poruke, želeći sve svesti na osobna mišljenja, na svoje dojmove, na neke svoje male sekvence iskustva. I onda kažu, blagoslovljen gospodin Bog Izraelov. Čiji je taj gospodin Bog Izraelov? Isus je naš Bog. Isus je naš Bog. I Bog Izraelov i naš. Moja djeca vjeruju u svemogućega Boga, stvoritelja neba i zemlje, Boga Izraelovog, koji se neki čude kao, kakav je to Bog? Pa de uzmi nekad Bibliju u ruke, de Bibliju nekad uzmi u ruke. Ako se već želiš baviti biblijskim temama, de uzmi nekad Bibliju u ruke, pa ćeš se iznenada piše Bog Izraelov, možda se iznenadiš. Možda ćeš čut Zaharijin hvalospjev, u kojem Luknom evanđelju, koji slavi Boga Izraelovog, jer kažu to kaže Stari Zavet, to smo mi nadišli. A što ti ne čitaš Stari Zavet, ali ne čitaš ni Novi Zavet, jer da čitaš Novi Zavet, da bi čuo za Boga Izraelovog kojeg Zaharija spominje u svome hvalospjevu. I onda kažu, blagoslovljen gospodin Bog Izraelov. A kad to nije katolički, jel? Pa katolički svećenik ti to svako jutro moli, Zaharijin hvalospjev, ali ti o duhovnim temama pričao. Čiji je taj gospodin Bog Izraelov? Jer kakav Bog Izraelov? Ko je taj? Što ne uzmeš Bibliju nekad u ruke? Što ne upoznaš svoju vjeru? Ljubljeni, kad vidim da se neko čudi i pita se tko je taj Bog Izraelov i zašto govorim Bog Izraelov, onda ljudi nisu ni svjesni da otkrivaju da ne čitaju Sveto pismo, jer da čitaju Sveto pismo, odnosno Bibliju, vidjeli bi i znali bi da se na jako puno mjesta upravo pojavljuje Bog Izraelov. I sam Bog za sebe kaže da je Bog Izraelov. To je biblijski pojam u kojem nam se sam Bog objavljuje kao Bog Izraelov. To je po Izraelu, nekadašnjem Jakobu. Znači imamo Boga Abrahamovog, Boga Izakovog i Boga Jakovljevog, kojemu Bog mijenja ime u Izrael. I mi znamo kada kažemo Bog Izraelov, da se to odnosi na našeg ljubljenog Boga i Oca, našega Gospodina Isusa Krista. Nema drugog Boga osim njega. On je jedini Bog. On je taj koji je stvorio nebo i zemlju. On je taj koji je apsolutni gospodar. I on je taj pred kojeg će svi jednoga dana doći. On je taj naš milosrdni Otac, dobri Otac, koji brine o nama, koji skrbi o nama, koji pazi na nas. On je taj naš čuvar, apsolutni, svemogući Bog Izrael. Zato, ljubljeni, svi vi koji sada ovo slušate i gledate, neka vas blagoslovi i zaštiti svemogući Bog Izraelov u svome presvetom imenu. I vas i sve one koje vam je stavio u srce. Amen. Aleluja.